U godini kada Republika Srpska proslavlja 31. rođendan, obilježavanje 9. januara Dana Republike, barem prema najavama, bit će svečano i veličanstveno. Prvi put u istoriji centralna manifestacija obilježavanja Dana Republike Srpske bit će održana i u istočnom Sarajevu. Toga dana planiran je svečani defile ulicama našeg grada, a dan ranije bit će održana i svečana akademija u Banja Luci. Predsjednik Srpske Milorad Dodik poručio je da će svečani defile svake naredne godine biti u drugom gradu ili opštini, čime će se Dan Republike pokazati kao integrativni praznik koji predstavlja cijelu Republiku Srpsku. Pozivamo građane ove regije da dođu taj dan u zakazanom terminu. Imaćemo dakle ovdje defile naših bezbednosnih nevladinih organizacija koje će ovdje, kao ono što smo imali ranije godine u Banja Luci, ove godine sam odlučio kao predsjednik koji je zadužen za to da prvi dio obavimo 8. januara u 4 sata popodne. Biće akademija koja će se održati u dvorani Borik, posvećena Danu Republike. Nakon toga će biti prijem koji organizuje institucije Republike Srpske za sve naše goste, a onda sutradan dolazimo ovdje u istočno Sarajevo, dole u Lukavicu, gdje priprema se parada, već je utvrđena lokacija, utvrđena je gdje će biti bina, kako se to organizovati, i to ćemo činiti. Ovaj put i ove godine ovdje u istočnom Sarajevu, što se tiče defilea, a iduće godine u nekom od drugih gradova Republike Srpske. Gradonačelnik Ljubiša Ćosić istakao je da je ogromna privilegija za sve naše sugrađane jer će 9. januara ulicama istočnog Sarajeva prodefilovati predstavnici svih važnih institucija i organizacija iz Republike Srpske. Naročito je ovo važno, kaže Ćosić, jer su u istočnom Sarajevu nastale prve institucije Republike Srpske. Mi smo preuzeli veliku odgovornost, a istovremeno je veliku čast. Istočno Sarajevo je mjesto nastanka stvaranja Republike Srpske u svim svojim opštinama i kao takvo ga treba i posmatrati i na taj način smo se i posvetili ovom događaju. Pored organizacionog odbora za tehnički dio koji postoji u Banja Luci, koji je centralni, mi smo u gradskoj upravi zajedno sa ostalim opštinama dogovorili dio koji se odnosi na onaj minimalni nivo tehničkih intervencija, obezbeđenje trase, uređenje trase, kićenje grada, definisanje lokacija na kojima će se nalaziti pojedinačni učesnici, pozivanje velikog broja nevladnih organizacija da budu u defileu i ono što je najbitnije, animiranje, pozivanje svih naših sugrađana, ne samo iz istočnog Sarajeva, nego i svih dijelova Republike Srpske da dođu na defile koji će se održati 9. januara u 2 sata u ulici Stefana Nemanje u istočnom Novom Sarajevu, u gradu istočnom Sarajevu. Ja sam siguran i ubeđen da ćemo mi i tog dana kao i svih dana u godini pokazati prvenstveno ljubav Republike Srpskoj prema svojim opštinama, pre svojim gradovima, prema svojim sugrađanima i na taj način dostojanstveno i ponosno obilježiti Dan Republike Srpske. Republika Srpska će 9. januara proslaviti Dan Republike i 31. godinu postojanja. 9. januar proslavlja se kao Dan Republike jer je tog datuma 1992. godine Srpska nastala pod prvobitnim nazivom Srpska Republika BiH. Osnovali su je srpski poslanici u tadašnjoj skupštini BiH nakon što su preglasani u ključnim pitanjima o opstanku Jugoslavije, a pripadnici ostalih naroda krenuli su u secesiju od Jugoslavije mimo volje Srba. Tog dana pravoslavni hrišćani proslavljaju i svetog arhiđakona Stefana, prvog hrišćanina koji je stradao za Gospoda i upravo zato se naziva prvomučenikom.